Do sad je izgrađeno nešto više od 40 km autoputa. Može se reći autoput gradimo, autoput gradi nas. Bosna i Hercegovina je dobila novih 20 km autoceste prema moru. Niko ovaj autoput neće smotat pod ruku i odnijeti kad pođe s ove funkcije. Gradi se punom parom 24 sata dnevno. Koridor 5C, kad se pogledaju parametri, mi smo jako zadovoljni. Autoput kroz Bosnu i Hercegovinu dio je transevropskog koridora 5C, koji na relaciji Budimpešta-Osijek-Sarajevo-Ploče povezuje Mađarsku, Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu. U Bosni i Hercegovini autoput se proteže na oko 320 km od Svilaja na sjeveru do Bijače na jugu. Prva dionica zvanično je otvorena 2003. i to 11,5 km od Podlugova do Jošanice između Sarajeva i Zenice. Na početku su vlasti i uprave autocesta ubjeđivale građane, možda i vjerovale, da će ovaj projekat kompletirati do 2018. godine. Ipak, za 20 godina izgrađeno je blizu 120 km autoputa na koridoru 5C. Za to vrijeme Dubaj je doživio potpunu transformaciju usred pustinje, kao i na primjer Las Vegas. Usporedbe radi, u susjednoj Hrvatskoj 380 km autoputa Zagreb-Split, s kojim se krenulo gotovo u isto vrijeme, izgrađeno je za manje od 5 godina. Već 2007. bivšem ministru prometa i komunikacija BiH Boži Ljubiću bilo je jasno da se dinamika na terenu baš ne poklapa s obećanjima i predviđanjima, no to mnoge nije spriječilo da nastave. Siguran sam da ćemo autoput završiti u okviru onoga što smo da kažem, ranije nagovještavali, a to je 2018. godina. Koridor 5C bi trebao biti završen do 2020. godine. Nakon 2018. neki su kod novih predviđanja i rokova ipak ostali suzdržani. Koliko će nam trebati da završimo još ovih 200 km? Pa sad, ne može niko sa sigurnošću reći. U međuvremenu, gradnji koridora počelo se pristupati vojnički ili vojnom terminologijom. Ono što se kaže, napašćemo komplet koridor. Da ne gradimo male dionce jednu po jednu, nego da i frontalno napadnemo sve. A tu su i novi rokovi. Da za 6 do 7 godina realno zatvorimo cijeli koridor 5C. Mi poštujemo onaj rok, a to je 2028. Dodatan vjetar u leđa putnoj infrastrukturi trebale su biti akcize. Nakon što je u parlamentarnoj skupštini BiH usvojen set zakona o akcizama, došlo je do poskupljenja goriva i putarina, zatim proizvoda i usluga, ali ne i do nagle izgradnje novih kilometara, kako je najavljivano. Ono što svakako zabrinjava, to je neuvezanost dionica na koridoru 5C. Nažalost, da nismo imali jasnu dinamiku, da nismo jasno imali programe, sredstva su bila obezbjeđena i danas imamo dovoljno sredstava da daleko i kud i kamo brže gradimo nego što smo to do sad radili. Trenutno se po litri goriva prodatog na BH tržištu plaćaju akcize na naftne derivate i putarine za održavanje puteva i izgradnju autoputeva. Na osnovu akciza je od 2006. do 2020. godine prikupljeno 6,5 milijardi maraka. Od putarina je za održavanje puteva prikupljeno više od 2,8 milijardi maraka, a od putarina za izgradnju autoputeva od 2009. do 2020. prikupljeno je 2 milijarde i 15 miliona maraka. Uprkos tome, većinu projekata na autoputu finansirale su međunarodne kreditne institucije i grantovi, od kojih je do sada izdvojeno više od 2 milijarde eura. Na autoputu koridora 5C prema podacima Autocesta Federacije funkcionalno je 10 km na relaciji Svilaj-Odžak na sjeveru, zatim blizu 100 km od Zenice do Ivana i 10 km od Zvirovića do Bijače na jugu. Između su planovi, tenderi, eksproprijacije ili radovi na dionicama, od kojih neke završavaju ovako.